Pratite emisiju Aktualno u Doboju. Uskoro će početi upis učenika u srednje škole. Dobojska ekonomska škola će u novoj školskoj godini oživjeti smjer bankarski tehničar. Upisat će jedno odjeljenje ovog zanimanja kao jedno za poslovno-informatičkog tehničara. Ovaj smjer je najnoviji u ovoj obrazovnoj ustanovi i za njim vlada najveće interesovanje. Prije 2 godine Dobojska ekonomska škola uvela je novo zanimanje, poslovno-informatički tehničar. Za ovaj novi smjer odlučila se i učenica 1. razreda Kristina Savić. Ovo novo zanimanje predstavlja kombinaciju ekonomskih i informatičkih znanja. Završavam 1. razred, što sam starija dobijamo sve više i više informatičkih predmeta. Učionice su zaista moderno opremljene, što nam pomaže u učenju gradiva, jer su računari zaista bitni u ovom smjeru. Proširili smo znanje iz određenih programa informatike, kao što su PowerPoint, Word i Excel, koji su veoma bitni programi. Zatim smo radili na knjigovodstvu i na ekonomiji. Mislim da će nam posebno pomoći ova knjigovodstvena obuka koja bi trebala početi u 2. razredu, jer eto, knjigovodstvo je potežak predmet. 2 su odjeljenja đaka ovog novog zanimanja do sada upisana u ekonomsku školu u Doboju. Za potrebe ovog zanimanja opremljen je i kabinet. Šta je novo u ovom zanimanju u poređenju sa ostalim smjerovima u ovoj školi, objašnjavaju profesori. Tu je novo da se pažnja obraća na podatke koji se prikupljaju, obrađuju pomoću informacionog sistema i prenosi dalje saradnicima, nadređenima i uspostavlja komunikacija sa okruženjem u kome se nalazi dobavljači, kupci. Na Ekonomskom fakultetu Banja Luka također uveden novi studijski program Poslovna informatika koji je usko povezan sa novim smjerom Dobojske ekonomske škole. To otvara nove mogućnosti unapređenja saradnje Banja Lučkog ekonomskog fakulteta i Ekonomske škole u Doboju. Sa ove visokoobrazovne ustanove objašnjavaju šta je aktualno na tržištu kada je u pitanju ekonomija. Tržište traži neka nova moderna zanimanja tipa učešća na financijskim tržištima, rad sa berzom, brokere, specijaliste u bankarstvu, a naročito profile koji su povezani sa informatikom, odnosno poslovna informatika, gdje se ekonomija i informatika jako prepleću. Jako je traženo to zanimanje. Ja vam moram reći da, evo, mi, kod nas je sad 3. godina na upisu, dakle još nismo izveli ni jednu generaciju. Informatičke kuće koje posluju u Banja Luci i okruženju su jako zainteresovani, stalno se raspituju, traže na praksu tu djecu, već su neke, da kažem tako, regrutovali, mnogi od studenata već kažu da imaju obećanja da će ostati da rade u tim firmama, pa čak i na tim praksama koja je kod nas sastavni dio nastavnog plana i programa, daju određene stimulanse, stipendije, da kažem tako, određene vrste plaćene prakse da bi ih zadržali, i to je jako traženo zanimanje. Za sada u Dobojskoj ekonomskoj školi nemaju u planu da uvode nova zanimanja, ali će nakon 2 godine pauze od nove školske godine upisati jedno odjeljenje bankarskog tehničara. Ja smo planirali revidiranje, odnosno uvođenje zanimanja koje je unazad 2 godine nije bilo upisivano, a to je bankarski tehničar. Prije 1 mjesec i pol smo učestvovali u projektu Omladinske banke pod nazivom Naša ekobanka, tako da evo nadamo se da ćemo za nekih mjesec dana uspjeti da taj kabinet oformimo i da sa 1. septembrom imamo upisano odjeljenje bankarskih tehničara, i ne samo upisano nego zadovoljno i đake, ali i profesore. Najveće interesovanje je za poslovno-pravnog tehničara, zatim ide poslovno-informatički. Bankarski i ekonomski tehničar imaju manji broj učenika koji u prvom upisnom roku pokažu interesovanje. Zato se jesmo opredijelili za uvođenje, odnosno ponovno uvođenje bankarskog tehničara, ali i opremanje kabineta, kako bi djeci zaista pružili dobre uslove za školovanje, odnosno našim kolegama uslove za bolji rad. Ekonomski, bankarski, poslovno-pravni i poslovno-informatički tehničar smjerovi su koji stoje na raspolaganju đacima koji žele da upišu ekonomsku školu u Doboju. Upisuju odjeljenje frizera kao 3. stepen. Najveće interesovanje vlada za poslovno-pravnog i poslovno-informatičkog tehničara. Bitka za Moskvu, prva pobjeda. Naziv je izložbe fotografija otvorene u Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje. Izložba je organizovana u saradnji s ambasadom Ruske federacije u Bosni i Hercegovini. Nakon izložbe održan je koncert pjesme ratnih godina u izvođenju hora Aleksandar Nevski iz Banja Luke i Srpskog crkvenog pjevačkog društva Bogoljublje iz Doboja.
Izložba fotografija nastalih u Drugom svjetskom ratu pod nazivom Bitka za Moskvu, prva pobjeda, otvorena je u Doboju u organizaciji ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini, Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje i ekonomske škole iz ovog grada, u kojoj će biti otvoren ruski kutak. Izložene su autentične fotografije ruskih ratnih reportera u Moskvi tokom zime 1941. godine, koje je Ruska ambasada ustupila za ovu izložbu, otvorenu u galeriji Dobojskog hrama kulture. Ovaj put smo se odlučili da u Doboju tema bude 80 godina bitke za Moskvu. A to ove godine se i navršava 80 godina od početka te kolosalne bitke koja je u stvari najavila slom Trećeg rajha i na koju su Rusi izuzetno ponosni, kao i na kompletnu, kako je oni zovu, tače scenoju vojnu. I ovom prilikom evo da naglasim da je njihova ideja, njihova želja da se i kroz ovu izložbu i kroz ovakve događaje da akcenat na tome da se istorija ne može revidirati, da se zna ko su zaista bili istinski pobjednici, ko je podnio najveći, ogroman teret slamanja fašizma i nacizma u Drugom svjetskom ratu i na kraju krajeva da se napravi jedna distinkcija između onih koji su vojevali protiv fašizma i fašista, jer znamo da u današnje vrijeme, nažalost, ima mnogo toga što neke stvari žele da potire, odnosno druge stvari da opravda, da tako kažem. E, upravo ova izložba pokazuje i zanos, i volju, i patriotizam ruskog naroda, pokazuje njihovo jedinstvo, da nije bilo te jedinstvenosti, da nije bilo njihove volje da kao jedan stanu do zadnjeg u odbranu svoga atečestva, sasvim sigurno bi ovaj taj drugi svjetski rat imao i drugi tok. Eto, mi sada radimo ovu izložbu i nadamo se da ćemo u budućnosti prema već nekim preliminarnim dogovorima i obećanjima imati i intenzivniju saradnju sa Ruskom ambasadom. Oni zaista imaju mnogo što da ponude. Izložba je nastavak kulturne saradnje najavljene još u januaru tokom posjete Dobojskoj ekonomskoj školi ataše za kulturu Ruske ambasade Anastasije Gajdanelok. Pri ovoj školi bit će otvoren i ruski kutak. Ovo je jedina srednja škola na području regije Doboj u kojoj se izučava ruski kao drugi strani jezik. Ono što mi kao škola podržavamo, odnosno trudimo se, jeste da njegujemo izučavanje ruskog jezika i ruske kulture. Pored učenika koji su na redovnim časovima, znači koji uče ruski jezik kao drugi strani jezik, redovno mi smo uveli i kurs ruskog jezika za sve zainteresovane učenike naše škole i zaista veliko interesovanje. Djeca su onako sa velikim oduševljenjem prihvatili nešto što nije možda tako svakodnevno, odnosno nemaju baš priliku da izučavaju u školi. Časovi su organizovani, odnosno časovi se realizuju kao online časovi u ovoj školskoj godini, a nadamo se evo da će već od septembra imati priliku da se ti časovi realizuju i u samoj školi. Online kurs za učenje ruskog jezika drži profesor Borislav Marić, koji je potvrdio da su mlade Dobojlije zainteresovane za izučavanje ovog jezika. Nije teško, s obzirom na srodnost u pitanju i da je to srodan jezik, uopšte nije isto polazeći od toga, odnosno potpuno isto polazeći od toga da je to ćirilica i da je potpuno isto pismo i da je prosto isto, tako reći, praktično i u dubini istorijska strana jezika, tako da nema suštinske ogromne razlike između ruskog i srpskog našeg jezika. Mi smo u početku krenuli sa ćirilicom, to jest objašnjavanjem naše, njihovog ruskog alfavita i naše azbuke, tako da osim toga uvijek na kraju, pri kraju časa imamo taj kulturoški čas, to jeste govorimo o ruskoj kulturi, o tradiciji, pominjemo, evo kao što vidite imamo sličnu istorijsku prošlost u smislu, evo upravo u čemu je posvećena ova izložba koju sam preveo, vrlo su slični i pojmovi, vrlo je slično sve, a naravno i praznovanje, gotovo svih praznika je ili na identičan ili sasvim male razlike. Nakon otvaranja izložbe održan je i koncert pjesme ratnih godina u izvođenju hora Aleksandar Nevski iz Banja Luke i Srpskog crkvenog pjevačkog društva Bogoljublje iz Doboja. U minulim minutama imali ste priliku da pratite emisiju Aktuelno u Doboju. Ostanite i dalje uz nas.